Večeras govorimo o teškom stanju invalidnih osoba u našoj zemlji. Trgovini ljudima, djeci bez roditeljskog staranja i djeci prinuđenoj prositi na ulici. Svi su oni zajedno izgubili nadu u bolje sutra. Politika se doslovce igra njihovim životima, zato ćemo prije njih govoriti o onima koji su ih doveli u takvu situaciju. I najvažnije pitanje je kako imati nadu u bolje sutra kada predsjednik države u kojoj živimo otvoreno govori o razlazu. Nevjerojatno kontradiktorno, ali Nebojša Radmanović uspio je povezati evropski put Bosne i Hercegovine sa njenim razlazom. U intervju za Nezavisne novine tako kaže. Ukoliko nosioci odgovornih funkcija u Federaciji Bosne i Hercegovine nisu spremni da ispunimo ovu evropsku obavezu, mi u Republici Srpskoj moramo tražiti puteve našeg samostalnog približavanja Evropskoj uniji. Ovakva izjava nije ostala bez odjeka. Politički zvaničnici iz Republike Srpske nastavljaju udare na Ustav, te suverenitet i integritet Bosne i Hercegovine prve su reakcije na Radmanovićev istup. Da stvar bude gora, radi se o političaru izabranom ne u entitetsku, nego čelnu državnu instituciju. Izabrani u državne institucije iz federacije odgovaraju. Radmanovićeva priča je nonsens. Samo Bosna i Hercegovina, ne jedinice unutar nje, mogu pregovarati i integrirati u međunarodne zajednice, pa i u Evropsku uniju. Neozbiljan je, neodmjeren i neodgovoran Radmanovićev stav i čovjek na čelu države ne smije i ne treba tako govoriti, kategoričan je državni zastupnik iz SDA. Njemu je potpuno jasno, kao i svima nama u Bosni i Hercegovini, pa i u cijelom svijetu, da je subjekt međunarodnog prava Bosna i Hercegovina i da proces evropskih i euroatlantskih integracija može voditi samo država Bosna i Hercegovina. Treba konačno prestati s tim izjavama i treba početi raditi posao. Treba učiniti svako od sebe ono što treba da učini kako bi zemlja što prije postala članica Evropske unije i NATO saveza. Odgovornost svih za neprovedbu presude u slučaju Sejdić-Fincija, što je srži Radmanovićevog stava, na svima je podjednaka, ističe Džaferović. Svjestan je i Radmanović da zvanični Brisel neće pregovarati s entitetima, poručuje Mehmet Bradarić. Stavovi koje iznosi mogu imati više svrha. Možda i za ličnu upotrebu, možda imaju unutar svoje partije, stranke, problema. Možda da napravi otklon od sebe i tako dalje, ali mislim da najmanje bi trebao, evo sad da budemo potpuno otvoreni SNSD, da daje takve izjave. Najmanje na dva načina se može shvatiti Radmanovićev stav mišljenja iz HDZ-a Bosne i Hercegovine. Prvo, kao težnja da se problemi u BiH, naročito u federaciji, iskoriste za osnaživanje Republike Srpske. Ako ćemo biti dobronamjerni, ističu, može i kao briga. Da se što prije riješe problemi koji postoje u Bosni i Hercegovini ili u ovom većem dijelu Bosne i Hercegovine, kako bi onda čitava zemlja mogla efikasnije ići prema europskim integracijama. Uglavnom, ništa novo kada su vladajući zvaničnici iz Republike Srpske u pitanju. Briga o kojoj priča Franjićević jeste sigurno, ali za Savez nezavisnih socijaldemokrata, koji iz dana u dan gubi povjerenje birača. U tom svjetlu bilo je i bit će izjava kojima se Radmanović, Dodik i njima bliski i slični koriste za jeftin pokušaj kupovine glasova i podizanje narušenog povjerenja glasača.